SDA Sandžaka. Doktor Sulejman Ugljanin. Formiramo da li bošnjački, da li sandžački poslanički klub, sve do, ali nam je to ulaznica za Evropu. To je pomoć i državi Srbiji, a nama spas. Hoćemo da kupimo bošnjake, zato samostalno izlazimo. Treba nam samo još promjene u policiji, tužilaštvu, sudstvu i drugim državnim organima sa javnim ovlašćenjima da bi zaveli pravnu sigurnost, da bi ljudi osjećali pripadnost ovoj zemlji, a ne da bi osjećali da su neki građani drugog ili petog reda. To moramo da radimo. SDA Sandžaka, doktor Sulejman Ugljanin, zaokruži 10.